Već 20 dana nekoliko stotina radnika fabrike kablova Jura štrajkom upozorava na loše uslove rada, traže bolje plate i osnovne higijenske uslove. To je samo jedan primjer nezadovoljstva radnika u fabrikama u Srbiji. Stanovnici Beograda kažu pamte mnogo bolja vremena kada je reč o pravima radnika. Dok sam ja radio, ta su se prava poštovala. Sad čim poslodavac pola para daje na ruke, pola na račun, to onda to su neki truli kompromis. Radnik je stvarno svetinja. Ne može sa radnikom se igrati, mislim. Danas preko noći ili za neku sitnicu doneseš odluku i pustiš ga na ulicu. To je malo neshvatljivo. Izveštaj Fondacije Centar za demokratiju o stanju radnih prava u Srbiji u prošloj godini pokazuje da poslodavci na ljudski kapital uglavnom gledaju kao na trošak proizvodnje, a ne kao na važan resurs. Ono čemu možemo da se složimo da je srpski, ključni izazov srpskog društva trenutno radna snaga i da je to nešto o čemu mora mnogo više da se vodi računa. Mi smo i dalje u situaciji da je na izlaznim vratima između 40 i 50 hiljada ljudi godišnje, da pokušavamo da te ljude zamenimo nekim drugima koji dolaze iz drugih država. Na godišnjem nivou potrebe srpskog tržišta su, kaže Urdarević, od 15 do 20 hiljada novih radnika. Dakle, svake godine se ta kvota i potreba za stranim radnicima povećava za neki 15 hiljada, što će reći da već do 2030. godine to bude ukupno 100 hiljada radnih dozvola koje će biti izdati. To je zaista jedan veliki broj. I dok od vlasti stižu poruke o nikad većoj stopi zaposlenosti u Srbiji, autori izveštaja ističu da je upravo veliki odliv radne snage dobrim delom tome doprineo. Ekonomski novinar Aleksandar Milošević kaže da je u Srbiji na delu veća zaposlenost uz sve manja radna prava. Vi recimo imate sistem, softverski u Srbiji, koji omogućava da poreska uprava u svakom trenutku zna da li je neki poslodavac platio doprinose ili platio plate u neto iznosu. I vi sad vidite situaciju da svako malo imate vest da je neka firma otišla u stečaj i da su odjednom otkriveni silni doprinosi koji nisu bili plaćeni. Kako nisu bili plaćeni? To je nemoguće. Dakle, poreska uprava je videla da se ti doprinosi ne plaćaju i to je toj firmi istolerisala. Dakle, imate firme koje su zaštićene. Poseban je problem što svoje radna prava ne poznaje 75% mladih, pokazalo je ranije istraživanje sindikata Nezavisnost. Glavni krivci za to su, kažu, loš zakon o radu i nedovoljna edukacija. Oni jednostavno smatraju da je sindikat i sindikalno organizovanje jedna zastarela forma, a mislim da izuzetno greše, jer međunarodna organizacija rada je jedino opstala za vreme Prvog i Drugog svjetskog rata i dokazala neophodnost svog postojanja. O stanju prava radnika govore i brojni protesti tokom prošle godine. Na ulici su bili zdravstveni i socijalni radnici, prosvetari, zaposleni u vojnoj industriji, industriji obuće. Prema globalnom indeksu prava, Srbija je ocenjena četvorkom, što je ocena koju dobijaju zemlje u kojima se sistemski krše radnička prava. U istoj grupi su Mađarska, Severna Makedonija i Velika Britanija. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.